poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. U Pucnjavi u osnovnoj školi u Lukavcu teško je ranjen nastavnik engleskog jezika i pomoćnik direktora koji je prebačen u Univerzitetsko klinički centar u Tuzli i tu operisan. Osumnjičeni je maloljetno dijete i odmah je uhapšen, istakao je gradonačelnik Lukavca Edin Delić. Medicinski direktor Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla Igor Hudić rekao je da je pacijent koji je danas hospitalizovan nakon pucnjave u osnovnoj školi u Lukavcu trenutno stabilno, ali i dalje je životno ugrožen. Ministar obrazovanja Tuzlanskog kantona Ahmed Omerović proglasio je kraj školske godine u svim osnovnim i srednjim školama u ovom kantonu. Sačekat ćemo da tužilaštvo sprovede istragu jer u javnosti idu razne informacije, naveo je Omerović i zamolio sve da sačekaju zvaničnu istragu kada je riječ o pitanju da li je učenik pucao u toku nastave. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova antiterorističke grupe posebne jedinice policije Srbije locirali su danas i uhapsili tri pripadnika takozvane kosovske policije RZ, BS i MŠ u administrativnom pojasu prema Kosovu i Metohiji, daleko u dubini teritorije centralne Srbije, saopštio je MUP Srbije. Sva trojica uhapšenih bili su naoružani automatskim oružjem i u punoj ratnoj opremi sa GPS uređajima, mapama i drugom opremom. Kako se navodi, brzom i efikasnom akcijom srpske policije uspješno je spriječen pokušaj takozvane kosovske policije da upadom na teritoriju centralne Srbije izvrše akciju koja po svim parametrima predstavlja teroristički akt u cilju dodatne destabilizacije i eskalacije sukoba uperen protiv Republike Srbije. Policija će u saradnji sa nadležnim tužilaštvom nastaviti dalji rad, navodi se u saopštenju. Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine na danas održanoj sjednici nije usvojio odluke o privremenoj raspodjeli prihoda od putarine u ukupnom iznosu oko 218 miliona konvertibilnih maraka. Protiv usvajanja ovih odluka glasao je ministar financija Federacije BiH Toni Kraljević, koji je naglasio da je neophodno sačekati izradu metodologije o konačnoj raspodjeli prihoda od putarine. Ranije danas predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik podsjetio je da je Srpska ranije oštećena pri toj raspodjeli, što je i presudio i, kako je rekao, antiustavni sud BiH. Sud je donio odluku da smo oštećeni za više od 30 miliona maraka prije 11 godina. Već 5-6 godina ta isti sud prolongira naplatu. Kako da imate povjerenja u takav sistem? Postoji dogovor da se to završi, rekao je Dodik. Podsjetio je na ustavna rješenja, teritorijalni omjer entiteta i dogovor o raspodjeli sredstava koji su pojedinci pokušali da uruše na štetu Republike Srpske. Crveni krst Republike Srpske danas obilježava Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi s ciljem skretanja pažnje društva na značaj i potrebu za sigurnom krvi i krvnim derivatima. Crveni krst Republike Srpske ovaj datum će obilježiti nizom aktivnosti, a višestrukim dobrovoljnim davalcima će uručiti priznanja. Ovogodišnjom kampanjom pod sloganom Daruj krv, daruj plazmu, spasi život i radi to često, Crveni krst Republike Srpske poziva dobrovoljne davaoce da nastave darivati krv i sve one koji nisu do sada darivali krv da se priključe porodici dobrovoljnih davalaca krvi. A u sjedištu Crvenog krsta Republike Srpske juče je održana konferencija za novinare na kojoj su predstavljene aktivnosti realizovane u prvih 6 mjeseci ove godine, kao i plan i program rada novog rukovodstva Crvenog krsta za naredni period. Generalni sekretar Crvenog krsta Republike Srpske Rajko Lazić govorio je o brojnim projektima realizovanim u saradnji sa strateškim partnerima, međunarodnim i regionalnim organizacijama Crvenog krsta i ostalim partnerskim organizacijama, o brojnim akcijama, takmičenjima i radionicama koje su održane i koje su tokom ove godine u planu. Lazić je najavio posjetu svim lokalnim organizacijama Crvenog krsta, načelnicima i gradonačelnicima, kao i rukovodstvo Republike Srpske, da bi ih upoznao sa potrebom boljeg pozicioniranja Crvenog krsta. Želja je, kaže Lazić, da se Crveni krst pozicionira i na međunarodnom planu, a, kako kaže, novo rukovodstvo će nastojati i da Crveni krst Republike Srpske učini samoodrživom organizacijom. Organizacija koja će doći do određenih instrumenata i alata putem kojih ćemo obezbijediti vlastita sredstva koja ćemo realizovati za različite programske aktivnosti.
Jedan od tih strateških ciljeva u pogledu samoodrživosti jeste izgradnja edukativnog i smještajnog kapaciteta Crvenog krsta Republike Srpske tu u pored ovog sjedišta na Palama, kako bi mogli da organizujemo različite kampove, različite događaje koje smo u prethodnim godinama uglavnom koristili plaćajući usluge hotelima ili nekim drugim smještajnim kapacitetima. Time ćemo uštediti sredstva koja za naše potrebe, a ostatak vremena i slobodnih dana kada nema aktivnosti na nivou opštinskih, gradskih, entitetskih ili na nivou nacionalnog društva, društva Crvenog krsta Križa Bosne i Hercegovine, kako bi mogli ponuditi široj javnosti. Jedna od ideja jeste na nivou Republike Srpske postoje škole u prirodi za osnovne škole i mi bi mogli sa izgradnjom tog centra pružiti jako dobro i interesantno pod sigurno povoljnijim uslovima u pogledu ekonomskim i komercijalnim, a sa našim volonterima i našim profesionalno zaposlenim osobama mogli bi da imamo različite vrste animacija koje bi bile jako interesantne za mlade osobe. Ideja je, kaže Lazić, da se ojačaju kapaciteti javnih kuhinja kako bi pomogli socijalno ugroženom stanovništvu. A također, kroz jačanje kapaciteta javnih kuhinja, raditi catering za usluge drugim licima koji su ekonomski sposobni da plate, a kroz jaku priču i promociju vrijednosti Crvenog krsta, sve što zaradimo na taj način davat ćemo u programske aktivnosti kako bi pomogli socijalno ugroženom stanovništvu, kako bi pomogli mladima, kako bi pomogli sami sebi u jačanju naših kapaciteta u pripremi odgovora na katastrofe. U narednom periodu, najavio je Lazić, Crveni krst Republike Srpske nastavit će realizaciju programa Njega i zdravlje u kući, koji se realizujemo u saradnji sa Švajcarskim Crvenim krstom. Jedan dio će se sada realizovati u Trebinju i uz podršku Crvenog krsta Italije. To je program koji će sigurno zaživjeti i drugim lokalnim zajednicama, osim sada u Foči, Šamcu, Doboju i Prnjavoru, da ćemo to proširiti, jer je svjedoci ste da je sve veći procenat starijih osoba, da mladi odlaze iz Republike Srpske i da je kroz ovaj program štitimo dostojanstvo čovjeka, to je broj jedan, kao i većini programskih aktivnosti, sačuvati dostojanstvo čovjeku, a ne samo pomoći na način da možemo i uvrijediti čovjeka. Štitimo dostojanstvo čovjeka jer on ipak ostaje domaćin na svom kućnom pragu, dočekuje ekipu naših njegovatelja koji sa starijim osobama radi sve ono što mi radimo sa bebama. Kupamo, peremo im veš, dajemo hranu, slušamo i odlaze ovi naši njegovatelji do prodavnica i tako dalje. To je program u kojem učestvuju i lokalne zajednice, Švajcarski Crveni krst, a i od druge, treće godine učešće je simbolično i od strane krajnjih korisnika. Za ovu godinu sigurno ćemo napraviti onaj krug promocije ovoga projekta. U Crvenom krstu Republike Srpske imaju i ideju da se u nastavni program osnovnih škola uvede predmet bezbjednost i humanost. Najavljena je i realizacija kampa za podmladak Crvenog krsta Republike Srpske od 24. do 28. jula i kampa za omladinu od 10. do 15. avgusta u Riječanima kod Modriče. Moj zahtjev ispred rukovodstva i novog mandatnog osoblja prema Vladi Republike Srpske, prema resornom ministarstvu i prema predsjedniku Republike Srpske jeste da ćemo im tražiti u podršku financijsku za ovaj mandat, a ja garantujem ako dobijemo svu tu financijsku podršku za naše pozicioniranje na međunarodnom planu, za jačanje kapaciteta, za podršku u obezbeđivanju sredstava za ove alate samoodrživosti, da ćemo mi u narednom mandatu sigurno biti daleko, daleko bolji, jači, brži i na terenu kako bi pomogli krajnjim korisnicima. Generalni sekretar Crvenog krsta Republike Srpske Rajko Lazić predstavnicima medija uručio je zahvalnice Crvenog krsta Republike Srpske u znak zahvalnosti za promociju i širenje humanitarnih vrijednosti Crvenog krsta Republike Srpske.
Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz istočnog Sarajeva. Na području koje operativno pokriva Policijska uprava Istočno Sarajevo, stanje bezbjednosti za maj ove godine je stabilno i zadovoljavajuće. Šehovac, pripadnici Policijske uprave Istočno Sarajevo preduzimaju sve neophodne mjere da bi bezbjednosna situacija na području nadležnosti ove uprave bila bolja. U Kulturnom centru Pale održan godišnji koncert učenika Ocijeka za violinu Škole za osnovno muzičko obrazovanje Istočno Sarajevo, područno odjeljenje Pale. Paljanski vrtić Cvrčak ispratio 14. generaciju predškolaca. Na području koje operativno pokriva Policijska uprava Istočno Sarajevo, stanje bezbjednosti za maj ove godine je stabilno i zadovoljavajuće. Ocijenjeno je na konferenciji za novinare rukovodstva Policijske uprave Istočno Sarajevo. Načelnik Policijske uprave Istočno Sarajevo Branimir Šehovac ocijenio je da je na osnovu svih parametara stanje bezbjednosti za maj na području koje operativno pokriva Policijska uprava Istočno Sarajevo stabilno i zadovoljavajuće. Naglasio je da je u toku maja ove godine registrovano 41 krivično djelo, što je za 29,3 manje u odnosu na uporedni period prošle godine. Procena rasvjetljenosti krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu iznosi 64%, a procena ukupne rasvjetljenosti iznosi preko 87%. Nismo imali krivičnih djela sa većim stepenom društvene opasnosti u mjesecu maju tekuće godine, nismo imali otuđenih vozila, niti drugih težih krivičnih djela, dok smo na području opštine Han Pijesak pronašli jedno otuđeno vozilo sa područja Federacije Bosne i Hercegovine, tačnije sa područja Živinica koje je vraćeno vlasniku. Kada je u pitanju javni red i mir, bilježimo povećanje ukupnog broja narušavanja javnog reda i mira za 8 narušavanja. Dakle, u maju ove godine imali smo 38 narušavanja, u maju prošle godine 28, međutim nismo imali narušavanja javnog reda i mira u većem obimu, tako da smo i sa tim stanjem u oblasti javnog reda i mira zadovoljni. Kada je u pitanju bezbjednog saobraćaja, zadovoljni smo sa stanjem bezbjednog saobraćaja, prvenstveno iz razloga što nismo imali saobraćajnih nezgoda sa smrtnim ishodom i bilježimo smanjenje saobraćajnih nezgoda sa teže i sa lakše povrijeđenim licima. Načelnik sektora kriminalističke policije Policijske uprave Istočno Sarajevo Radomir Cerovina istakao je da strukturu krivičnih djela čine 37 opšte kriminaliteta, 2 krivična djela privrednog kriminaliteta i 2 iz oblasti zloupotrebe opojnih droga. Strukturu krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta koja su najbrojnija čine 16 krivičnih djela protiv imovine, 5 krivičnih djela protiv života i tijela i 16 krivičnih djela iz oblasti ostala krivična djela opšte kriminaliteta. Iz oblasti organizovanog kriminaliteta obrađen je 51 predmet, odnosno uporedni period, to je više za 80% u odnosu na prošlu godinu. Nadležnom tužilaštvu dostavljen je jedan izvještaj protiv jednog lica za počinjena 2 krivična djela, od toga jedno krivično djelo iz člana 207, neovlaštena proizvodnja i promet opojne droge i drugo krivično djelo iz člana 208, omogućavanje uživanja opojne droge. Također, nadležnom sudu dostavljeno su 4 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka, izdato 19 prekršajnih naloga u skladu sa članom 4 Zakona o proizvodnji i prometu opojnih droga, dok su 2 prekršajna naloga izdata u skladu sa Zakonom o javnom redu i miru zbog konzumiranja opojne droge na javnom mjestu. Načelnik sektora policije Policijske uprave Istočno Sarajevo Milan Čvoro istakao je da je u maju evidentirano 36 narušavanja javnog reda i mira, što je za 28,6% više nego u maju prošle godine. Kada je u pitanju bezbjednost saobraćaja, u maju ove godine dogodilo se 57 saobraćajnih nezgoda u kojim nije bilo smrtno stradalih lica. Teže je povređeno 4, a lakše 19 lica. Najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda su brzina neprilagođena uslovima puta sa 11 i promjenstvo prolaza sa 9 saobraćajnih nezgoda. Iz saobraćaja smo isključili 201 vozača, od čega njih 155 je isključeno zbog vožnje pod utjecajem alkohola, 24 zbog vožnje zbog odbijanja podvrgavanja provjeri prisustva opojnih droga i 16 zbog upravljanja motornim vozilom prije sticanja prava. Ministarstvo, kao što ste upoznati, Ministarstvo unutrašnjih poslova je putem javnog informisanja obavijestilo javnost vezano za početak rada stacionalnog sistema na području Policijske uprave Istočno Sarajevo. Vi kao da znate da
Na području policijske uprave Istočnog Sarajeva postoji 9 stacionarnih radara, 8 je u upotrebi i moram napomenuti da smo od početka rada, znači od 12. maja do današnjeg dana, evidentirali 2993 prekršaja po saobraćaju. U maju ove godine registrovana su 2692 prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, zbog kojih je sankcionisano 2389 lica. Govoreći o nedavnoj pucnjavi na Sokocu u kojoj je jedno lice smrtno stradalo, a jedno ranjeno, načelnik policijske uprave Istočno Sarajevo Branimir Šehovac istakao je da će pripadnici policijske uprave Istočno Sarajevo u narednom periodu preduzeti sve neophodne mjere da bi bezbjednosna situacija na području nadležnosti ove uprave bila bolja. Policija preduzimala i preduzimat će sve neophodne mjere i radnje kako bi se povećao taj lični osjećaj lične imovinske sigurnosti svakog građana na području policijske uprave, pa tako i Sokolca, i to smo preduzimali i preduzimat ćemo i narodnom i budućem periodu. Mi smo izanalizirali to stanje bezbjednosti, preduzet ćemo sve neophodne mjere i radnje kako ne bi dolazilo do nekih tragičnih posljedica. Ovdje, kada su u pitanju ova dva poslednja događaja gdje je stanovništvo ili građani, gdje se osjeti ta uznemirena stanovništva, često se spekuliše o motivima i razlozima za izvršenje tih krivičnih djela. Motivi i razlozi se utvrđuju tokom istrage, tokom određenih postupaka, to na sudovima, u tužilaštvima i tako dalje. Međutim, činjenica je da određeni sukobi između određenih lica veoma često eskaliraju izvršenjem najtežih krivičnih djela, kao što je bilo ovim poslednjim slučajima, i u tom smislu pozivamo sve građane da ukoliko imaju neke određene netrpeljivosti i sukobe, da iste rješavaju putem nadležnih institucija kako ne bi dolazilo upravo do ovakvih posljedica. Učenici odsjeka za violinu škole za osnovno muzičko obrazovanje Istočno Sarajevo područno odjeljenje Pale predstavili su se paljanskoj publici na godišnjem koncertu koji je održan u Kulturnom centru Pale. Učenici odsjeka za violinu škole za osnovno muzičko obrazovanje Istočno Sarajevo područno odjeljenje Pale na koncertu u Paljanskom kulturnom centru publici su pokazali da su postali pravi mali virtuozi na violini. Ovaj instrument zavoljeli su, kažu, prvenstveno zbog njegovog umilnog zvuka, a neki i zbog toga što je violina u njihovoj porodici omiljeni instrument. Ja sam Jana Kovačević, učenica sam 5. razreda niže muzičke škole i sviram violinu. Evo da nam kažeš čime ćeš se ti večeras predstaviti našoj paljanskoj publici. Predstavit ću se sa narodnom kompozicijom Svilen konac s pratnjom mog nastavnika. Reci nam, zašto si baš izabrala violinu, zašto baš ovaj instrument i koliko dugo sviraš violinu? Pa violina me od uvijek divila i tetka mi se svira violinu i nekako to nasljedstvo i predivno. I također da nam kažeš koliko si ti zadovoljna nivom stečenog znanja u osnovnoj muzičkoj školi. Mnogo sam zadovoljna, imam nastavnika, baš mnogo radi sa nama i eto. Moje ime je Andrija Đogo i ja sam učenik 4. godine muzičke škole i sviram violinu. Čime ćeš se večeras predstaviti našoj publici, koje su kompozicije u pitanju? Večeras ću sa mojim nastavnikom Aleksandrom Mitrovićem svirati jedan duet sa pratnjom nastavnice Ivane. Volim da učim nove stvari, volim da sviram ovu dragu violinu. Godišnji koncert prilika je da se učenice violine predstave kompozicijama koje su naučili tokom ove školske godine, kaže Aleksandar Mitrović, nastavnik violine u školi za osnovno muzičko obrazovanje Istočno Sarajevo, područno odjeljenje Pale. I da malo razbiju tremu od javnih nastupa i da predstavimo neku vrstu grupnog muziciranja koje smo ove godine pokrenuli kao neki vid, da tako kažem, projekta, da djeca sa različitih odsjeka što više se druže i da vide da mogu skupa da sviraju i da muziciraju. Naravno da tu uvijek postoji veliki repertoar koji se može obraditi. Tako da večeras ćemo se predstaviti sa nekim temama iz filmske muzike,
što će biti u sklopu naravno orkestra i naravno klasična muzika koju su spremili individualno đaci i postoji naravno neke kompozicije narodnih melodija koje smo također spremili da bi djeca mogla da se malo široj publici prikažu. Večeras imamo 19 tačaka na repertoaru, dakle jedno 15 učenika će biti, što znači u sklopu tih 15 učenika bit će 19 tačaka koje su naravno i orkestar i duet i trija i naravno sve to neki vid kamerne muzike i naravno nadamo se da će publika uživati u tome i da će to postati neki vid svake godine da se to nastavi kao tradicija taj koncert. Trenutno postoji velika zainteresovanost za predmet violine, jer na prošle godine, na primjer, bilo je veoma malo đaka, ove godine se je to proširilo, što mi je izuzetno drago, jer znači da dopiremo do omladine i da vide da postoji šansa da se bave violinom, kao, ne samo kao hobijem, nego da i to budu profesionalno time da se bavi. Godišnjim koncertom učenici odsjeka za violinu škole za osnovno muzičko obrazovanje Istočno Sarajevo područno odjeljenje Pale publici u Kulturnom centru Pale priredili su pravo uživanje. Pajanski vrtić Cvrčak ispratio je 14. generaciju predškolaca. Bogatim zabavnim programom u školske klupe ispraćeno je 20 mališana. Direktor vrtića Cvrčak Ivana Savić istakla je da tradicionalno i sa ponosom ispraćaju u školske klupe 20 polaznika ove vaspitne ustanove. Ističe da su istovremeno pomješana osjećanja, tuge jer se rastaju sa još jednom generacijom divne djece, a sreće jer prate u život mališane koji su svoje odrastanje započeli kod njih. Njih večeras ispraćamo ukupno 20. Vrlo smo ponosni na svu našu dječicu, na dobru saradnju, partnerstvo sa porodicom i trudimo se da ovih godina zaista održimo dobre odnose i to se na kraju krajeva i vidi u našem radu. Mališani presrećni što kreću u prvi razred škole. Pripremili su šarolik zabavni program ispunjen pjesmom, plesom i recitacijama. Slušalice su obješene oko moga vrata, bolesni ljudi kucaju na moja vrata. Svaki dan mjerim plućne kapacitete, slušam kako dišu mame, bake, tete. Kada mi se sa upalom dijete pojavi od slatkog sirupa, ono brzo ozdravi. Bijeli mantil imam i poznata sam svima. Moja turba mnogo je teška, ja sam doktor, ne, nije greška. Kada nešto neštima, tu je vaša krijačica Mima. Neću da vidim suzice, evo odmaš je najljepše hajnice. Od najnježnije svile, takve su vam mile. Za struk uzani, jedan pojas vezani, pa da bude dugačko do poda, jer takva je danas moda. Sitno šije moja singerica, bit ćete najljepša princezica. Poštovana publiko, hvala što vas je ovoliko. Nisam znao da ćete se odazvati u ovolikom broju da gledate predstavu moju. Sada kažem ko sam ja. Kad sam bila mala, stalno sam se ogledala i mama mi reče, ja ova moja mala nikad neće znati kolač da ispeče. E baš je neka. Ona nije znala da ću postati voditeljka. Sad dok mama kolač peče, gleda svoju ćerku na TV-u svaku večer. Vatrogasac vatrogasi, od nevolje da nas spasi. Onom kome kuća gori, on se s vatrom hrabro bori. Bilo vatre, bilo dima, on pomaže uvijek svima. Kad pozoveš 1, 2, 3, brzo stiže, ne brine. U školske klupe Paljanski vrtić Cvrčak ispratio je 14. generaciju predškolaca. Pred kraj emisije jedna aktuelnost iz najjužnije grada Republike Srpske. Skupština grada Trebinja usvojila je danas izvještaj za prošlu godinu o realizaciji strategije razvoja grada 2018-2027. godina i plan strateških aktivnosti do kraja ove godine, među kojima je navedeno da će Trebinje sa 2 miliona i 250 hiljada maraka učestovati u pripremi tehničke dokumentacije i izgradnji dijela prateće infrastrukture, kao i troškovima uređenja građevinskog zemljišta i rente za novu bolnicu i stambeni objekat namijenjen za profesore i ljekare.
Definisana su tri strateška cilja razvoja u Trebinju od 2027. godine, a to su stalno povećavanje i usklađivanje zaposlenosti i dodatne vrijednosti u ekonomskom razvoju, prestižan kvalitet života uz visoku socijalnu osjetljivost i viši kvalitet obrazovanja, te energetski znatno efikasnija, čistija i zaštićenija sredina. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić rekao je novinarima da je postignut veliki rezultat, da su realizovani ili je u toku završetak ciljeva i projekata koji su zamišljeni. Put grada je završen. Vašoj pažnji od 20 časova preporučujemo novo izdanje emisije Okom kamere. Hvala za pažnju i ugodno večer.